Isticanovi apel nadležnima, osigurajte novac za izbore, rok ističe sutra. Vijeće ministara je dalje bez odluke, je li na potezu visoki predstavnik, novca nema, ali ima prvih prijava za izbore. Finska i Švedska zvanično podnijele zahtjeve za pridruživanje NATO-u. Istovremeno Bosna i Hercegovina dobila memorandum o NATO akreditaciji. Stari brend u novom sjaju, vratila se Lasta u Čapljinu. Poštovani gledaoci, dobroveče. Sutra isteče rok za osiguranje novca Centralnoj izbornoj komisiji za provođenje izbora. Kao što je poznato, Vijeće ministara to do sada nije uradilo. Reakcije brojne kako domaćih, tako i međunarodnih zvaničnika. Svi jasno poručuju, novca mora biti i izbori moraju biti održani na vrijeme. Iz Centralne izborne komisije novo upozorenje BiH vlastima. Osigurajte novac u zakonskom roku ili će izborni proces biti ugrožen. Ukoliko izostane dogovor domaćih aktera, posljednju riječ može dati visoki predstavnik korištenje bonskih ovlasti. Pozivam sve one koji su za to zaduženi da nastave pripreme za provođenje izbora u oktobru 2022. godine, a novac do trenutka kada on bude neophodan Centralnoj izbornoj komisiji, Centralna komisija će imati na raspolaganju. Uvijek je kod nas tako minut do 12 ili 12, jedan minut, pa ono vratimo malo kazaljku, ko fol bili smo tačni. Ovaj put kazaljka čini se da bi mogla otići nepovratno naprijed, bar kada je riječ o vremenu za domaće donosioce odluka. Istina, žurbe nema, a volje već odavno. Tako i jučerašnja sjednica Vijeća ministara završila kako i očekivano, bez odluke. Za HDZ BiH sama sjednica sporna, zahtjev još sporniji, a ishod u skladu sa zakonom. A to, tvrdi prvi čovjek HDZ-a, nije blokada. Ako neko voli ovu zemlju i profesionalno za nju radi, to je ministar financija Bevanda, koji zadnjih 7 mjeseci bespomoćno pokušava staviti proračun na dnevni red institucije koja je jučer zakazala telefonsku sjednicu da riješi ovaj problem. Jer stvarno mislite da se telefonskim sjednicama riješi ovaj problem? Sudeći prema reakcijama, jedino HDZ BiH u svemu vidi legalitet, zaštitu Ustava i očuvanje demokratskih vrijednosti, jer jedino HDZ-ovi ministri nisu podržali odluku. Tvrdnje kako je sve u skladu s evropskim vrijednostima demantovane su s međunarodnih adresa. Odluka HDZ BiH da blokira finansiranje izbora 2022. godine je neodgovorna i nedemokratska. Sve političke stranke imaju zakonsku i moralnu odgovornost da osiguraju održavanje izbora po rasporedu i da zato obezbijede uslove. Demokratija ne smije biti talac internih razmirica. Neodgovorno i nedopustivo ponašanje funkcionera HDZ-a, reakcija američke ambasade u našoj zemlji, a iz delegacije Europske unije poručuju da građani zaslužuju bolje. U bolje vjeruje i Čović, zbog čega sebe ne vidi na spisku sankcionisanih BiH političara. Da se ja plašim bilo čiji sankcije, ne bi ja stavio ispred vas ovdje. Mislim da gospodin Čović treba bude svestan da je sve bliže sankcijama i da će to slijediti, da je to gotovo neminovnost, s obzirom da je više puta opomenut za ovo što radi. Prvo ta blokada zajedno sa gospodinom Dodikom, pa onda ne znam sve ovo ostalo. Jer ne može se sad u izbornoj godini pričati o tome da nije urađena reforma izbornog zakona. Oprostite, šta su radili toliko godine? Radilo se, ali kako? Od Neuma, zgrade državnog parlamenta, pa do zgrade delegacije Europske unije u našoj zemlji. Glavni akteri dobro poznati, a rezultat rada od reforme izbornog zakona nema ništa. Uporište je to HDZ-u da se o izborima, a i onim zaduženim za provedbu, govori u kontekstu nelegitimnosti. Baš to je jedan od posljednjih argumenata sa jučerašnje sjednice. Uprkos tome, pozivi da se novac da CIK-u stižu u finišu. Nakon što je Centralna izborna komisija raspisala opće izbore, Vijeće ministara i svi njegovi članovi moraju bez odlaganja ispuniti svoje obaveze i osigurati sredstva koja su neophodna za održavanje izbora. Ako je po zakonu na koji se svi pozivaju, vrijeme za održavanje sjednice broji se u satima. Teško, gotovo nemoguće je zamisliti da će se za to vrijeme odluka od ne pretvoriti u da, novac osiguran. Iz reakcije OHR-a za sada je jasno, poziv otvoren domaćim vlastima. Mehanizam postoji, na to je ukazala i SDA. Kristijan Schmidt ima u svojim rukama bonske ovlasti. Da li će ih iskoristiti i kada, to se još ne zna, ali izbora, uvjeravaju svi, pa i HDZ, će biti. Da li u oktobru ili mjesec kasnije, jer sve je po zakonu. S obzirom na to da država još nije osigurala novac za izbore, u javnosti se pojavila ideja da to učine entiteti. Ideju je prvi prihvatio Milorad Dodik. Podržavam održavanje svake sjednice Narodne skupštine na kojoj se treba pokazati srpsko jedinstvo. Predlažem da Republika Srpska obezbijedi svoj dio sredstava za izbore i da doznači CIK-u. Ako je to intencija predlagača, onda podržavam inicijativu, napisao je na Twitteru.
Tako su se Dodik i Čović, inače koalicijski partneri, ovog puta našli na potpuno suprotnim stranama. Dok se čeka na novac, političke stranke počele su predavati Centralnoj izbornoj komisiji potpise za prijavu na općim izborima. Očekuju da izbori budu održani u skladu sa zakonskim rješenjima 2. oktobra. U CIK-u su danas gotovo u isto vrijeme bili predstavnici dvije opozicione stranke iz RS-a, DNS i PDP. Iz PDP-a ističu da imaju kandidata za predsjednika Republike Srpske kao i listu za sve druge nivoe vlasti. DNS također ima kandidate za sve nivoe vlasti kao i za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Platforma za progres, nezavisni blok te stranka zelenih BiH kao koalicija imaju kandidate na svim nivoima i pozicijama, uključujući i predsjedništvo. DNS i dalje drži otvorena vrata za ostatak opozicije. Mi želimo dogovor, sve vrijeme smo predlagali dogovor, krivica nije na DNS-u, krivica je na ostatku opozicije, krivica je na onim koji su prvi povukli potez, a to je PDP sa izbacivanjem separatno, jednostrano svog kandidata za predsjednika Republike Srpske. Mi smo ispred ljudi koji hoće da promijeni režim koji napravi najveću štetu vlastitim građanima i na taj način da omogućimo da imamo i bolju, razvijeniju, napredniju i Republiku Srpsku, ali i Bosnu i Hercegovinu. Niko ne može da uzurpira državu, HDZ i bilo ko drugi. To ne može. Na kraju će se novac ipak naći, izbori će se održati. Ja mislim da će ovo biti presudni izbori koji će pokazati da Bosna i Hercegovina ipak ima prelijepu budućnost. Švedska i Finska predale su zvanični zahtjev o pridruživanju NATO-u. Turska je blokirala njihov ulazak u alijansu, dok Hrvatska insistira na izbornom zakonu Bosne i Hercegovine. Istovremeno, čečenski vođa Ramzan Kadirov poručuje, Rusija se ne bori protiv Ukrajine, već protiv NATO-a. Neutralne i u vrijeme hladnog rata, Švedska i Finska donijele su odluku o promjeni tog statusa. Zvanično su podnijele zahtjev za pridruživanje NATO savezu u sjedištu alijanse. Odluka je to podstaknuta ruskom invazijom na Ukrajinu, te ujedno i jedna od najznačajnijih promjena u evropskoj sigurnosnoj arhitekturi posljednjih desetljeća. Ovo je istorijski trenutak za našu sigurnost. Svaka nacija ima pravo izabrati vlastiti put. Saveznici će sada razmotriti sljedeće korake na putu do članstva. Sigurnosni interesi svih saveznika moraju biti uzeti u obzir. NATO je već oprezan u regionu Baltičkog mora i snage NATO saveznika će se morati prilagoditi ako bude neophodno. Za prijem u NATO Finska i Švedska trebaju riješiti nedoumice s Turskom, koja je blokirala njihov zahtjev za ulazak u alijansu. Tražili smo izručenje 30 terorista, ali Švedska nije to dozvolila. Nama ne želite predati teroriste, ali tražite da vam dozvolimo pridruživanje NATO. To je sigurnosni savez, stoga ne možemo ugroziti njegovu sigurnost. Svoje zahtjeve ima i Hrvatska. Prvo izborni zakon u Bosni i Hercegovini, onda pristupanje Finske i Švedske NATO-u. Ponovio je to hrvatski predsjednik, te dodao da će hrvatskom ambasadoru pri NATO-u dati instrukciju da bude protiv članstva. To ne bi bio čin protiv Finske i Švedske, nego za Hrvatsku. Ratificiramo li to bez ispaljenog krika? Mi smo poklonili, ne prodali, jedino obiteljsko srebro, jedini instrument i polegu utjecaja kojom trenutku imamo, da bismo eventualno riješili ozbiljan problem koji nam se događa ne na Dnjepru, nego na Uniji. U međuvremenu Moskva protjeruje desetine italijanskih, francuskih, španskih diplomata, a čečenski lider poručuje da Rusija nije u ratu s Ukrajinom, već s NATO-om. NATO i Zapad naoružavaju Ukrajinu i šalju im svoje plaćenike. Stoga našoj zemlji nije lako, ali je to dobro iskustvo. Još jednom ćemo dokazati da Rusija ne može biti poražena. Moguće pristupanje Finske NATO-u za Rusiju znači jedno, alijansa na njenim granicama. Iako još nema zvanične potvrde Moskve, moguće su sankcije Finskoj. Naime, finska kompanija Gasum upozorava da bi isporuka ruskog gasa mogla biti prekinuta ovog vikenda, a Rusija je ranije prekinula dotok električne energije Finskoj. Organizaciji Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine održana je ceremonija primopredaje memoranduma o NATO akreditaciji Centra za obuku za operacije podrške miru. Brigadni general NATO štaba Sarajevo uručio je akreditaciju komandantu centra Elvedinu Omiću. Ovim činom akreditacija je produžena za narednih 6 godina, te potvrđuje da su obuke i treninzi koji se provode u ovom centru u skladu sa NATO standardima.
Ruski vojnik, 21-godišnji Vadim Šišimarin, kojem je počelo suđenje za ratne zločine u Ukrajini, priznao je krivicu za ubistvo nenaoružanog civila, prijeti mu doživotna kazna zatvora. U međuvremenu nastavljena je evakuacija ukrajinskih boraca iz Čeličane Azovstalu u Mariupolju. Rusija navodi da je do sada Čeličanu napustilo oko 1000 ukrajinskih branitelja koji su odvedeni na područja pod njenom kontrolom. Ukrajina svoje vojnike želi vratiti putem razmjene zarobljenika, ali njihova sudbina još nije poznata. O sudbini boraca iz Mariupolja odlučivat će sud, kažu proruski separatisti u Donjecku. Misija evakuacije se nastavlja. Nadzor vrše naši vojni i obavještajni službenici. Najuticajniji međunarodni posrednici su uključeni. U Mariupolju azovski nacionalistički borci i ukrajinski vojnici koji su blokirani u Čeličani Azovstal nastavili su se predavati. Od 16. maja ukupno se predalo 959 boraca, uključujući 80 ranjenih, od kojih je 51 potrebno bolničko liječenje, te su smješteni u bolnicu u Novoazovsku u Donjeckoj Narodnoj Republici. Gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović i njegovi saradnici izjasnili su se pred sudijom za prethodni postupak kantonalnog suda da nisu krivi u slučaju poznatom kao Zenica Trans. Optužnica ih tereti da su kao organizovana grupa počinili više krivičnih djela. Zenica Trans je trenutno preduzeće u stečaju. Prvo je ovo pojavljivanje zeničkog gradonačelnika Fuada Kasumovića u krivičnom predmetu Zenica Trans pred kantonalnim sudom. Kako se ne radi o glavnom pretresu, prisustvo novinarskim ekipama u sudnici nije bilo dozvoljeno. Na web stranici suda tek objavljeno saopćenje da se 10 optuženih izjasnilo da nisu krivi, dok optuženi Edin Mehić nije pristupio na ročište. Naknadno će biti zakazano ročište za izjašnjenje o njegovoj krivnji. Također, advokati optuženih nisu željeli davati izjave. Podsjećamo, Kasumović i drugi uhapšeni su u operativnoj akciji Zenica Trans koju su na području Zenice proveli pripadnici SIPE 1. decembra prošle godine. Po izlasku iz pritvora, gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović kazao je da se radi o politički montiranom procesu. O procesu tom neću reći. Evo neka radi još 22 godine. Fuad Kasumović ili građani, vaš gradonačelnik je, budite sigurni, moralna vertikala za ovim. Ja nisam kad bio u kriminalu, niti imam namjeru biti. Nakon višegodišnje istrage FUPA i SIPE, tužilaštvo Zeničko-Ljubovskog kantona koje zastupa tužiteljica Dina Karađa, u podignutoj optužnici Kasumovića i druge tereti se da su kao organizirana grupa od januara 2017. do decembra 2020. godine počinili više krivičnih djela. Udruživanje radi činjenja krivičnih djela, zloupotreba položaja ili ovlaštenja, prouzrokovanje stečaja, krivotvorenje službene isprave i nesavjestan rad u službi, kako je to pojedinačno navedeno u optužnici. Konkretno, tereti ih se da su na nezakonit način izuzeli autobusku stanicu iz imovine Zenica Transa i drugim radnjama vezanim za poslovanje preduzeća prouzrokovali stečaj. Na obali Dunava kod Beograda pronađeno je tijelo za koje se sumnja da je riječ o nestalom Splićaninu Mateju Perišu. Prema odjeći, pretpostavka je da se radi o mladiću koji je nestao krajem decembra prošle godine. Na ruci je nađen sat, a u džepu mobilni telefon. Na tijelu nisu pronađeni znakovi nasilja. Tužilac je naredio vještačenje svih predmeta i DNK analizu. Rezultati se očekuju najkasnije ujutru. Nenad Periš, otac mladića, stigao je u Beograd. U nastavku jedna pozitivna priča, i to iz Čapljine. Ovaj kraj ponovo miriše na keks i vafle, i to zahvaljujući Lasti koja je danas izvanično otvorena. Naime, nakon mnogo godina i različitih problema, u Lasti se opet radi punom parom. Nas to iznenadilo koliko su ljudi to emotivno vezani za brend Lastu. Lasta u svojim najboljim vremenima da je puno izvozila čak i u Ameriku i arapske zemlje i tako. Tako da moramo se potruditi, naši menadžeri moraju naći linije preko kojih će izvoziti. Sretan sam da je Federalno ministarstvo poljoprivrede i kroz kapitalne investicije podržalo ovaj projekat, podržalo otvaranje novih radnih mjesta, izvoz iz naše zemlje, jer oni su garanti za razvoj naše ekonomije. I na kraju prognoza vremena za sutra. Meteorolozi najavljuju pretežno sunčano vrijeme. Jutarnja temperatura od 3 do 7, na jugu do 11, dnevna od 19 do 25, na jugu zemlje do 28 stepeni. Toliko u Dnevniku, hvala vam na pažnji, doviđenja.